Forum mladih socijalističke partije Srpske Banja Luka uputit će inicijativu u Skupštini grada da se povodom dana Banja Luke Pavlini Radovanović umjetnici sa Kosova i Metohije dodjeli zlatni grb grada Banja Luka za izvanredne rezultate u oblasti kulture i umjetnosti. Večeras je u prostorijama glavnog odbora Socijalističke partije Srpske održan sastanak Foruma mladih SPS-a Banja Luka. Utvrdili smo prethodne rezultate koje je postigao naš Forum mladih u gradu Banja Luci i utvrdili smo plan aktivnosti za naredni period. Ono što je jako važno jeste da želimo da najavimo da će Forum mladih Socijalističke partije Srpske Banja Luka za naredni period, odnosno za dan grada Banja Luke koji je 22. aprila, predložiti Pavlinu Radovanović za zlatni grb grada Banja Luke. Naredne aktivnosti ćemo dogovarati i obavještavati javnost. Hvala. Pavlina Radovanović je iz Orahovca sa Kosova i Metohije. Sa samo 12 godina održala je prvi solistički koncert u Beogradu, a odmah zatim i u Banja Luci. Sredstva prikupljena na koncertima daruje svetinjama na Kosovu i Metohiji.